بسم الله الرحمن الرحيم. Ono što je danas, znači sve što vrijeme ide, sve što vrijeme odmiče. Znači zapamtite generalno, ovo ne govorim sad ovdje pojedinca, ne govorim u generalno. Svako vrijeme koje dođe, ono je gore od vremena, od prethodnog vremena. Svaka generacija koja dođe, ona je gora od prethodne generacije. Ovom umetu, generalno općenito. Znači, na primjer, jeste da je sada kod nas, na primjer, ovdje ljudi se vratili vjer, vratili se slavu. Ima omladne, što nije bilo prethodno. Međutim, na polju umeta, kad bi gledali, ova generacija je gora od prethodne generacije. I sve tako i sve tako. Zašto? Zato što sve više se ljudi povećavaju svoj govor, a smanjuju svoja djela. I zato opet vam kažem, ako ne budemo odani od koga, znači koji će imati korist od onoga što poznaje, da nas Allah tebara koja ta'ala sačuva, ako ne budemo imali korist od tog znanja, bit ćemo od onih koji su propali. I zato uzvišeni Allah tebara koja ta'ala nam u Kur'anu i sunnetu, na koliko mjesta navodi primjer oni koji imaju daje to znanje, međutim nisu se ništa koristili od tog znanja. Pa smo tako spomenuli dovu da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam se utjecao uzvišenom Allahu od znanja koje ne koristi. Znači, kao što je zabilježio ima muslim u svom sahihu, da Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, gdje se kaže da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se utjecao četiri stvari. I da govori, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allahu dragi, ja ti se utječem od znanja koje ne koristi. Wa min qalbin la yakhsha. I od srca koje nije ponizno. Znači, pogledaj, znanje, Allahu poslanik se utječe od znanja koje ne koristi. Koje je znanje koje ne koristi? Ono znanje koje ti ne sprovodiš u praksu.